Omladinska ekipa Radničkog zasluženo je pretrpjela poraz od borbene ekipe Voždovca, koja je u Kragujevac došla sa ciljem da osvoji sve bodove. Gosti su od početka meča zaigrali ofanzivno, ali je prvu veliku priliku imao Radnički preko Jovanovića, koji je pogodio stativu. Beograđani su do prednosti došli u 36. minutu. Nakon prekršaja u kaznenom prostoru Radničkog, dosuđen je penal koji je u pogodak pretvorio kapiten Puzović. Samo 4 minuta kasnije Radnički je izjednačio preko kapitena Milojevića, koji se dobro snašao pred golom Voždovca. Beograđani su više napadali i u drugom poluvremenu. To im se isplatilo u 79. minutu, kada je Jelenić ponovo doneo prednost Voždovcu. Gosti su mogli da slave i ubedljivije protiv Kragujevčana, koji su u završnici meča imali igrača manje, ali je ostalo 2-1. Presudila je nekada, kažem, možda mirnoća u tom završnom udarcu. Stvorili jesmo malo više šanse domaćih, ali ovo je jedna onako prilično izjednačena utakmica, tako da malo smo nervozni u jednom trenutku, mi možda pogubili koncept kod tog izjednačujućeg gola domaćina, ali generalno prezadovoljan sam ovim izdanjem svoje ekipe i još jednom čestitam domaćoj ekipi na odličnoj igri. Ekipa Voždovca se ovom pobjedom popela na 6. mesto, dok je Radnički, koji je osvojio samo bod u posljednje 4 utakmice, ostao na 4. poziciji. Još jedan poraz od Voždovca u ovoj sezoni. U prvom delu su nam naneli prvi poraz, također rezultatom 2-1. Očekivali smo ovakav Voždovac, jako, jako dobra ekipa, fenomenalan rad trenera, vidi se njegov pečat. Tako da na nama je da nastavimo sa kvalitetnim trenizima, da probamo da nastavimo sa kvalitetnim trenizima i da probamo da izađemo iz ovog problema u kome smo trenutno. U narednom 22. kolu Omladinske lige Srbije, mladi fudbaleri Radničkog igraće u Beogradu sa liderom na tabeli ekipom Partizana.